Pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pozova. Dva radnika firme Agronom Coop koje su angažovana na održavanju zelenih površina i saobraćajnica u termoelektrani Kolubara stradala su danas u prepodnevnim satima u kanalu koji se nalazi u podnožju pepelišta te elektrane, saopštila je Elektroprivreda Srbije. Kako se navodi prema trenutnim informacijama, tragedija se dogodila dok su angažovani radnici kosili travu uz kanal. Predsednik Vlade Republike Srbije Miloš Vučević zatražio je danas povodom tragedije da se izvrši hitna i detaljna istraga o ovom slučaju. Premijer Vučević je zatražio i da se preduzmu sve neophodne radnje da se ovakve tragedije ne dogode ponovo. Ovogodišnja situacija sa majmunskim boginjama razlikuje se od prethodnih godina po tome što je u pitanju novi soj tog virusa, a koji se prenosi isto kao i druge boginje, odnosno kontaktom i govorom, rekao je danas virusolog i mikrobiolog Milanko Šekler. On je u izjavi za Tanjug napomenuo da su teške kliničke slike i smrtni ishodi karakteristični za zemlje sa slabo razvijenim zdravstvenim sistemima u kojima nemaju načine da adekvatno leče pacijente. Poručuje da nema razloga za paniku u Srbiji. Pedijatar Saša Milićević izjavio je danas da trenutno u Srbiji cirkuliše dosta stomačnih virusa, a najviše su to rotavirus, adenovirus i norovirus, čija je glavna karakteristika da su jako prenosivi. Ti virusi su nekada imali svoju sezonu, pa smo otprilike znali, kao i za mnoge druge bolesti, kada se javljaju, kao na primjer i varičela, ali sada se ta sezona potpuno izgubila i tokom čitave godine mi zapravo imamo stomačne viruse, rekao je on za Tanjug. Milićević je naveo da stomačni virusi najviše pogađaju decu jer je imunitet dece specifičan i njihov imunološki sistem se još razvija. Manifestacija Vojački i Pudarski dani u Čortanovcima održat će se ove godine 31. avgusta u odmaralištu Borov Gaj. Događaj se organizuje po 23. put i okuplja ljubitelje vinogradarstva i tradicije pudaranja, odnosno čuvanja vinograda pred berbu. Tradicija vinogradarstva u Čortanovcima seže još u 18. vek, kada je carica Marija Terezija poklonila deo vinorodnih obronaka Fruške gore vojnicima, graničarima iz Vojke. Kao i svake godine, posetioce očekuje bogat program. Vojački pudarski dani ove godine donose takmičenja u nekoliko kategorija, uključujući izbor za najuređeniji vinograd, najlepšu vikendicu, najlepše vino i voćne rakije, kao i takmičenje za najlepšeg malog pudara i najlepšu pudarku. Manifestaciju bi trebalo da upotpuni i dolazak kuda Slavko Gajin iz Vojke, rekao je Petar Dobrodolac iz udruženja Vojački pudarski dani. Ova manifestacija ne samo da čuva sećanje na vinogradarsku prošlost ovog kraja, već i podsjeća na važnost očuvanja tradicije i kulture u savremenom svetu. Vojački pudarski dani su više od običnog festivala. Oni su simbol upornosti i ljubavi prema zemlji i tradiciji koja se prenosi sa generacije na generaciju. U Srbiji će u narednih 7 dana maksimalna maloprodajna cena evrodizela iznositi 198 dinara za litar, a benzina 187 dinara. Cena evrodizela i benzina u odnosu na prošlu nedelju je nepromenjena. Nove cene goriva objavljuju se svakog petka do 15 časova. Siniša Pavić je preminuo u svom domu u Vlasotincu u 92. godini, potvrđeno je RTS-u. Sahrana će se obaviti sutra u 13 časova na groblju u Vlasotincu. Siniša Pavić je pisao scenarije za neke od najpoznatijih domaćih serija, od Vrućeg vetra, Boljeg života, Porodičnog blaga, preko filmova Tesna koža i Laf u srcu. Poslednja serija koju je snimio su Junaci našeg doba, premijerno emitovana na RTS-u od 2019. do 2021. godine. Na Evropskom prvenstvu vazduhoplovnih modelara, koje je održano krajem jula u Rumuniji, Božo Grubić, aeromodelar iz Nove Pazove, član reprezentacije Srbije, osvojio je drugo mesto i srebrnu medalju sa modelom sa pogonom na gumu i jednoj od disciplina Međunarodne vazduhoplovne federacije. Aktuelni vicešampion Evrope za 2024. godinu objašnjava da postoji nekoliko važnih faktora, poput trenutka kada se startuje. Učestvovalo je 25 zemalja
zemalja sa 71 učesnikom. Pobedio je predstavnik Rumunije, ali reprezentacija Srbije ima dobru reputaciju, a on je imao odličnu podršku cele ekipe. U dve godine ovaj 71-godišnjak je postao vicešampion Evrope, a prethodno u 2023. godini prvak sveta i kaže da se ovo retko ponavlja. Nakon pauze u avgustu, sredinom septembra se održava državno prvenstvo i Liga Srbije, a planira da učestvuje i na svetskom kupu u Makedoniji. Od ponedeljka će temperatura biti nešto niža, očekuje se i više padavina, sutra sunčano i vrelo. Ipak posle podne u planinskim predelima na jugu i istoku moguće su i padavine. Toplo od jutra, najmanje 16 stepeni, a tokom dana do 40. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.